Tokom 2017. godine ukupno zapošljavanje na području filijale Pirot ili ukupno zapošljavanje na području okruga je iznosilo negde oko 8552 lica. Od tog broja sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje zapošljeno je oko 5000 lica, znači direktnim posredovanjem, što predstavlja učešće u zapošljavanju sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje od oko 60%. Napomenuo bih da je standard i preuzeta obaveza učešća zapošljavanja lica sa evidencije za nezaposlene 30%. Dakle, iz ovoga se vidi da je filijala Pirot imala sjajan procenat zapošljavanja sa evidencije nezaposlenih, tačno duplo u odnosu na ugovoreni učinak filijale. 2017. godinu smo završili sa 12.419 nezaposlenih lica na području celog okruga ili ti filijale. Od toga imamo 1.600 nezaposlenih lica koja nisu aktivni tražioci posla, odnosno izjasnili su se da su nespremni i nesposobni za rad. Iz toga proizilazi da mi imamo 10.708 aktivnih tražilaca posla na našoj evidenciji. U Pirotu imamo 6.395 aktivnih tražilaca posla, u Babušnici oko 1.300 lica, Beloj Palanci oko 1.700 i u Dimitrovgradu 1.270 lica. To je trenutno stanje nezaposlenih lica na području naše filijale. Upoređujući podatke od početka i sredine 2017. godine, kada smo prosečno imali 11.800 nezaposlenih aktivnih lica na nivou filijale, 2017. smo završili sa zapošljavanjem nešto više od 1.000 ljudi, ili to je neko smanjenje od skoro 8% u odnosu na sve nezaposlene. Ovaj rezultat je postignut izuzetnim angažovanjem svih zaposlenih u filijali, veoma dobrom saradnjom sa lokalnom samoupravom i zajedničkim, dakle, sprovođenjem aktivnih mera i programa zapošljavanja. Povećanom zapošljavanju doprineli su pre svega Tigar i Mišlen, novo otvorene tekstilne fabrike, kojih je sve više na području okruga, aktivnosti koje su vezane za koridor 10, otvaranje megamarketa Roda i tako dalje.